Radi se naime o tome da je skupština grada Novog Pazara bila uzurpirana na način da nije dostavljala odgovore na pitanja odborničkim grupama u nekim redovnim rokovima. I to je već postala hronična pojava. Na posljednjem skupštinskom zasjedanju naša odbornička grupa je izdejstvovala jedan ovakav dokument i potpisali smo da u roku od 20 dana, evo ja ću pročitati samo tu rečenicu, dakle, dana 24. februara 2021. godine donosi zaključak, obavezuju se svi nadležni organi da u roku koji ne može biti duži od 20 dana od dana donošenja ovog zaključka dostave odgovore na sva odbornička pitanja postavljena do treće sjednice Skupštine grada Novog Pazara održane 21. decembra 2020. godine. O čemu se ovdje radi? Juče je istekao taj rok koji smo dogovorili, čak je o ovoj odluci glasano na prethodnoj skupštini, odnosno na prethodnom skupštinskom zasjedanju i ako se dobro sjećam, sa 34 glasa za je usvojena jedna ovakva odluka. Međutim, odbornici naše odborničke grupe i ja lično do dan danas nismo dobili odgovore na sva odbornička pitanja. Naime, ja sam do te sjednice Skupštine 21. decembra postavio 10 odborničkih pitanja, između ostalih najveći broj tih pitanja se odnosi na neka interesovanja građana i javnosti uopšte Novog Pazara, a koja se tiču funkcionisanja i rada raznih preduzeća i raznih institucija grada Novog Pazara. Međutim, ja sam od tih 10 pitanja na 4 pitanja dobio odgovore, a na 6 pitanja do dan danas nisam dobio odgovor.